Dobro večer. Gledate novo izdanje emisije Ekonomika na programu Prima mreže. Ja sam Sara Slepčević i u minutama koje slijede donosim vam pregled najvažnijih događaja iz svijeta privrede, industrije i bankarstva u sedmici na izmaku. Ostanite sa nama. Nova banka Banja Luka ostvarila je u prethodnoj godini neto dobit od 11,426 miliona maraka, dok je aktiva banke iznosila 1,594 milijarde maraka. Podaci su iz revizorskog izvještaja kuće Ernst & Young. Banka je u revidiranom periodu ostvarila 47,221 milijon maraka neto prihoda od kamata, 20,120 miliona od naknada i provizija, dok je ukupna pasiva iznosila 1,47 milijardi maraka. U strukturi ukupnog kapitala od 124,371 milijon maraka, učešće akcijskog je 94,435 miliona, emisione premije 8,07 miliona, rezervi kapitala 6,165 miliona, a neraspoređene dobiti 11,427 miliona maraka. Na dan 31. decembra banka imala 634 radnika, a poslovala je posredstvom centrale u Banja Luci i 12 filijala u Bosni i Hercegovini. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zajmaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. Bosna i Hercegovina je u prva dva mjeseca ove godine izvezla robu u vrijednosti 1,361 milijarda maraka, što je za 2,6% više nego u istom periodu prošle godine, dok je uvoz iznosio 2,184 milijarde maraka, što je za 3,8% manje nego u istom periodu 2014. Pokrivenost uvoza izvozom iznosila je 62,3%, dok je spoljno-trgovinski robni deficit iznosio 823 miliona maraka, saopšteno iz Agencije za statistiku BiH. U prostorijama Gradske uprave u Banja Luci održan je sastanak Saveta za privredu, na kome je razmatran predlog osnivanja poslovne zone na lokalitetu gdje je planirana izgradnja tehnološkog biznis parka. Također, razmatran je plan mjera i aktivnosti vezanih za povećanje prihoda u gradskom budžetu. Na današnjem sastanku Savjeta za privredu koji je održan u prostorijama Gradske uprave u Banja Luci izneseni su prijedlozi o prenamjeni tehnološkog biznis parka u poslovnu zonu što bi uslove poslovanja u ovom gradu trebalo izjednačiti sa okruženjem. Prioritet će imati izgradnja proizvodnih pogona, a u pripremi je i regulacioni plan poslovne zone koja će se prostirati na oko 200 hektara. Definitivno sam predložio da odustajemo od tehnološkog parka koji je kombinacija bio poslovne zone i tehnološkog parka na neki način, ali sa dominantnim drugim vrstama usluga, a ne preduzetničkom infrastrukturom. Nama je u ovom momentu potrebno da na lokalitetu koji je 1/1 u svojini grada dovedemo što veći broj investitora da izgrade proizvodne prije svega pogone. I to će biti dominantna moja zadaća i čitavog tima koji će raditi na realizaciji ovog projekta koji ćemo, ja se nadam, evo, definisati na Narodnoj sjednici Skupštine. Mislim da je to jedna pozitivna odluka, da treba je pozdraviti. Mislim da Banja Luka u narednom periodu može da ima jedan dobar prostor koji može i dobre uslove koje može da ponuditi potencijalnim investitorima. Pre svega postoji interes domaćih investitora. U interesu privrednika i potencijalnih investitora jeste što brže stavljanje u funkciju toga prostora. Banjalučki privrednik Marinko Umićević smatra da je riječ o izuzetno važnom projektu iza koga treba da stane i uprava grada Banja Luka i vlada Republike Srpske. Ja smatram da vlada ima neku obstrukciju prema gradu Banja Luci po tom pitanju. To je trebalo vlada da kupi, kao što je kupila drugim gradom, kao recimo na primjer Mrkonjiću, da kupi da dadne grad, da grad daje 8 miliona maraka. I sad tu treba da vlada podrži, da ne demantuje time. Jednostavno, ta Banja Luka je što je centar svijeta. Grad Banja Luka je tu u nekom podređenom položaju. Recimo, poslovne zone u Prijedoru, poslovne zone u Mrkonjiću koje postoje, nema ni papira čak. Jednostavno moramo da vidimo ta poslovna zona, ja sam rekao ovdje, ona je pitanje opstanka grada. Prijedlog o prenamjeni tehnološkog biznis parka u poslovnu zonu će biti upućen Skupštini grada koja će dati konačnu odluku po ovom pitanju. Vlada Republike Srpske stavila je van snage sve akte koje je donio načelnik opštine Gradiška Zoran Latinović.
U Ministarstvo uprave i lokalne samouprave juče je zaprimljen službeni glasnik opštine Gradiška, iz kog se vidi da je načelnik ove opštine poništio akt o pečatu Skupštine, rekla je resorna ministarka Lela Rešić. Čak i da je riječ o pečatu načelnika opštine, nema zakonskog osnova da se on proglasi nezakonitim, a pogotovo jer je u ovom slučaju riječ o pečatu drugog organa, rekla je Rešićeva. Ona je istakla da ne postoji ni jedan zakonski osnov po kojem bi se jedna takva odluka mogla sprovesti, te da je Vlada Republike Srpske u skladu sa svojim zakonskim ovlašćenjima da se ne bi napravila neka daljna pravna šteta, ta akta povukla iz pravne primjene. Sva zavisna proizvodna i distributivna preduzeća iz sistema energetike RS podnijela su Regulatornoj komisiji za energetiku RS zahtjeve za pokretanje tarifnog postupka kojim se traži povećanje aktuelne cijene električne energije u Republici Srpskoj, potvrdili su nam u Regulatornoj komisiji za energetiku RS. Spekuliše se da bi struja u Republici Srpskoj prema dostavljenim zahtjevima mogla biti skuplja za oko 9% u odnosu na sadašnju cijenu, ali će odluku o tome ipak dati regulator. U komisiji kažu da se trenutno vrši pregled pristiglih zahtjeva. Prema njihovim riječima, razmatranje zahtjeva elektroenergetskih subjekata iz sastava ERS za pokretanje tarifnog postupka za odobrenje cijena na pragu elektrane, za odobravanje tarifnih stavova za korisnike distributivnog sistema i za odobrenje tarifnih stavova za javno snabdijevanje, bit će održano na redovnoj sjednici ove komisije u utorak 24. marta ove godine. Do poskupljenja struje će definitivno doći. Svih 10 zavisnih preduzeća elektroprivrede Republike Srpske podnijeli su zahtjeve za povećanje cijene električne energije. Koliko će struje da poskupi još se ne zna, kažu u Regulatornoj komisiji za energetiku. Ja sam čula kad prestane zimska, znači da će u proljećnoj ugraditi tu cijenu da kao stanovništvo mnogo ne osjeti. A osjetimo mi na koži koliko nam je teško. Ono što je sigurno, od sada će za one sa tanjim novčanicima biti još teže. Strah građana da će doći do poskupljenja struje je bio opravdan. Iz Regulatorne komisije za energetiku nam je potvrđeno da je svih 10 zavisnih preduzeća elektroprivrede podnijelo zahtjev za pokretanje tarifnog postupka. Regulatorna komisija za energetiku Republike Srpske primila je zahtjeve od svih 10 preduzeća, zavisnih preduzeća i sastava mješovitog holdinga elektroprivreda Republike Srpske za pokretanje tarifnog postupka. Riječ je o 5 proizvodnih preduzeća i 5 elektrodistributivnih preduzeća. Trenutno je Regulatorna komisija za energetiku u fazi pregledanja zahtjeva, nakon čega slijedi donošenje, razmatranje odluke o pokretanju tarifnog postupka. Iako su svojevremeno čelni ljudi iz elektroprivrede oštro osuđivali tvrdnje o poskupljenju struje, ipak su sada podnijeli zahtjeve. Prtilo nam je rekla da se još tačno ne zna koliko će poskupljenje da bude, jer su zahtjevi pristigli u posljednja 2 dana. Više detalja će se znati početkom sljedeće sedmice, kada će biti održana sjednica Regulatorne komisije. Regulatorna komisija za energetiku Republike Srpske održat će svoju redovnu sjednicu u utorak 24. marta ove godine, na kojoj će biti razmatran prijedlog odluke o pokretanju tarifnog postupka. Nakon toga bit će izdato obavještenje za javnost o podnesenom zahtjevu i sam zahtjev će biti objavljen. Dakle, s obzirom da su zahtjevi pristigli u protekla 2 dana, oni još uvijek nisu pregledani, još uvijek se ne može govoriti koji je to procenat zahtjevanog povećanja. Tarifni postupak se vodi u skladu sa odredbama pravilnika o tarifnoj metodologiji i tarifnom postupku i traje maksimalno 6 mjeseci. Postupak može trajati kraće zavisno od složenosti, zahtjeva kažu u ovoj komisiji. Na autoputu Banja Luka-Gradiška počela je naplata putarine. Izgradnja ovog autoputa trajala je 7 godina, a Republiku Srpsku i njene građane koštala je milione maraka. Ipak nadležni vjeruju da će se, zahvaljujući naplatnim rampama, uložena sredstva vratiti za 2 godine. Građani od danas autoput Gradiška Banja Luka ne koriste besplatno. Počela je naplata u mjestu Jakupovci kod Laktaša. Cijena, kako navode, nije velika, bar tako pričaju oni koji voze automobil. A to je džaba. Samo vi nastavite, možete vi više slobodno. Ovo je odličan put i kapa dolje što se tog tiče. Tačno je za razmisliti, ali ne idem često, pa tako da je to jedina olakšavajuća okolnost. Nije puno.
i dalje ćeš koristiti. Hoće. Naplata je počela oko 10 časova, za nepuna 2 sata kroz naplatu stanicu u Jakupovcima prošlo je 157 vozila. Nije bilo problema nikakvi, ali malo su ljudi iznenađeni, nisu, ali bilo je na vijestima, bilo je u novinama svaki dan da se otvara danas 16. Cilj nam je sad ovih prvih dana da sve ekipe i sve smjene prođu to vatreno krštenje, da ga tako nazovem, i moram priznati da nam je glavni prioritet, pored same naplate, glavni prioritet nam je bezbjednost saobraćaja. Prema grubim podacima procjenjuje se da u Bosni i Hercegovini oko 700.000 ljudi jedva sastavlja kraj s krajem, dok pojedinci za jedan ručni sat mogu da iskeširaju 30 prosječnih plata. Ako zanemarimo sociološki problem u izrazito upečatljivim socijalnim razlikama, najviše nam bode oči to što upravo ti koji imaju ne saosjećaju sa onima koji su na rubu egzistencije. Zašto je to tako? Istraživanja međunarodnih organizacija su pokazala da Bosna i Hercegovina ima 90 multimilionera, od kojih svaki posjeduje po više od 30 miliona dolara. U zemlji u kojoj je preko pola miliona ljudi bez posla, prošle godine na uvoz automobila potrošeno je oko pola milijarde maraka. Na kupovinu skupocjenih satova iz inostranstva potrošeno je 4 miliona, dok su bogataši na drago kamenje i nakit bacili oko 6,5 miliona maraka. S druge strane, podaci humanitarnih organizacija pokazuju da svaki peti stanovnik preživljava sa 3 marke dnevno, dok svaki šesti u krevet ode gladan. Da to nije po principu nema toga kod nas, pokazuju i podaci lokalnog Crvenog krsta. Ljudi dolaze i traže konzervu da imaju makar obrok. Mi uvijek imamo 50 ljudi na čekanju kojima je neophodno. Znate, ti koji dobiju jedan obrok, oni nemaju ništa. Oni su u najtežoj situaciji. Imamo 30 porodica kojima direktno svaki dan nosimo taj jedan obrok. Oni su nepokretni. Da oni koji imaju u izobilju nerado dijele sa onima kojima jedna konzerva dnevno znači život, svjedoči i činjenica da je Crveni krst od lokalnih privrednika za godinu dana prikupio svega 8.000 maraka. I u toj donaciji prošle godine 5.000 je donirao Sport Vision, a 3.000 cijela privreda grada Bijeljine. Onda možete zamisliti koliko su ljudi raspoloženi, koliko hoće, a naprosto ne znam, ne vjerujem da ne mogu. Nezainteresovanost i bezosjećajnost prema onima na rubu egzistencije može se tumačiti i time što su naši milioneri uglavnom ratni profiteri ili su bogatstvo stekli sumnjivim privatizacijama, pa od njihovog takozvanog rada društvo kao društvo nema nikakve koristi. Danas vi nemate ni jednakosti ni zajedništva. Danas vi imate stroge podjele u društvu. Trebalo bi se zapitati otkud neko da je stekao za 10 godina silno bogatstvo. Meni se čini da je tu napravljena greška svojevremeno u postupku privatizacije iz prostog razloga što se moglo to na drugi način uraditi. Kazao je neko svojevremeno poslije rata, treba da privatizujemo nekadašnja društvena i državna preduzeća, a da budu vlasnici domaći naši državljani, da ne bi, Bože moj, kupili stranci ta preduzeća. I onda se krenulo u tu privatizaciju iz koje mi imamo danas ishod da su ti kao domaći tajkuni takozvani pokupovali preduzeća, pogasili ih. Novac koji su tako stekli odnijeli put Švajcarske i put Kajmanskih ostrva. I dok se milioneri bahate ljetujući upravo na ovim destinacijama gdje i novac čuvaju, sirotinja gladuje. A koliko nemaju osjećaja za gladne i neimaštinu, vidimo iz mnoštva primjera u kojima novac češće daju za kumovanje nekoj crkvi nego komšiji za doručak. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne, već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. Otkazana je sjednica predstavničkog doma federalnog parlamenta jer je potpredsjednik Federacije BiH Milan Dunović prema nalogu svoje demokratske fronte povukao svoj potpis sa odluke o imenovanju vlade Federacije Bosne i Hercegovine. To je učinio saznajemo zbog činjenice da ima viška Srba u predloženom sastavu vlade Federacije Bosne i Hercegovine, a manjka Bošnjaka zbog čega je predloženi sastav vlade neustavan. Ustav Federacije Bosne i Hercegovine propisuje da se federalna vlada sastoji od 8 ministara iz reda bošnjačkog, 5 iz reda hrvatskog i 3 ministra iz reda srpskog naroda, dok jednog ministra iz reda ostalih može imenovati premijer iz kvote najbrojnijeg konstitutivnog naroda. Sve je to bilo zadovoljeno u predlogu koje je trebalo da se nađe pred poslanicima.
Izvori iz parlamenta federacije govore o tome da je jednog ministra viška iz reda srpskog naroda predložio HDZ BiH. Umjesto sjednice zastupničkog doma federalnog parlamenta u ovim klupama danas je održana obična farsa. Sjednica je umjesto 14 prolongirana za 15:30, međutim zastupnici su se u salu pojavili skoro sat i po sa zakašnjenjem. Nakon toga sjednica je otkazana. Problem je nastao kod nacionalnosti predloženih ministara za novu vladu federacije. Naime, Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine predviđeno je da u vladi federacije sjedi 8 Bošnjaka, 5 Hrvata i 3 Srbina, što nije slučaj za predloženim kandidatima za ministre. Ovime su pričinjene određene manjkavosti. To se pokazalo, znači, na povjerenstvu za izbor imenovanje da su tražili da imamo u pisanoj formi izjašnjenje o nacionalnoj pripadnosti kandidata za sastav vlade, što evo ja i moje kolege do predsjednici nismo bili mogućnosti jer nismo to dobili od stranaka, a da ja osobno ili neko od mojih kolega nagađa koje nacionalnosti po imenu i prezimenu, naravno to ne mogu. Ja sam evo danas tražio da nam stranke dostave u pisanom obliku izjašnjenje kandidata kojem narodu pripadaju ili reda ostalih, kako je na čemu insistirala posebno Demokratska fronta od početka razgovora, jer se on deklariraju kao stranka koja zastupa najviše građane. Potpredsjednik federacije Milan Dunović povukao je saglasnost na imenovanje vlade. Čavara smatra kako je to ishitreno. Ja očekujem da će nakon ovih današnjeg, da kažemo, neuspješnog dana, da ćemo vrlo brzo dobiti od stranaka koje su dogovorile parlamentarnu većinu u pisanom obliku koji kandidat pripada kojem narodu ili iz reda ostalih i da onda dobijemo na takav način mogućnost da i zastupnički dom, odnosno povjerenstvo za izbor i imenovanje, može pristupiti prijedlogu odluke o potvrđivanju imenovanja vlade Federacije Bosne i Hercegovine. U utvrđenom prijedlogu se nije moglo precizno utvrditi nacionalna struktura sastava vlade i federacije koja je predviđena članom 4 Ustava federacije i zato smo, da ne bi došli do situacije da bi imenovali neustavnu vladu federacije, praktično potpredsjednik federacije povukao saglasnost na istu. Hvala. Samo da vam kažete kako se vaši kandidati izjavili. To. Hvala. Činjenica da ima viška Srba u predloženom sastavu vlade federacija manjka Bošnjaka znači da je saziv vlade neustavan. Jučerašnji dogovor između SDA, HDZ-a i DF-a danas nije važio. U Banjalučkom hotelu Bosna je u organizaciji fondacije Friedrich Ebert održan politički kafe čije su osnovne teme bile evropski put, pogrešno očekivanje i shvatanja i pogled iz Brisela na evropski put BiH. Na ovom političkom kafeu govorili su Tanja Fajon, parlamentarka u Evropskom parlamentu, i David Brozina, zamjenik ambasadora Republike Slovenije u Bosni i Hercegovini, a u diskusiji su učestvovali studenti Fakulteta političkih nauka iz Banja Luke. Osnovni cilj političkog kafea koji je danas održan u Banjalučkom hotelu Bosna je demistifikacija i približavanje procesa pristupa Evropskoj uniji građanima i prenošenje iskustava iz zemalja članica. Također bilo je riječi o zabludama, pogrešnim shvatanjima i očekivanjima kada je riječ o procesu pristupa Evropskoj uniji. Organizator ovog kafea je Fondacija Friedrich Ebert u Bosni i Hercegovini, a u diskusiji su učestvovali Tanja Fajon, parlamentarka u Evropskom parlamentu, David Brozina, zamjenik ambasadora Republike Slovenije u Bosni i Hercegovini, kao i studenti Fakulteta političkih nauka iz Banja Luke. Kao što znate i što sam više puta rekla, Bosna i Hercegovina u proteklih nekoliko godina, meni jako žao, izgubila je povjerenje u europskih institucijama, isto tako kredibilitet. Više je bilo, previše je bilo sukoba, premalo odgovornosti političara. Nadam se da će sad biti neki novi period. Očekivanja su velika, ekonomska situacija u državi je loša, puno mladih ljudi odlaze iz Bosne i Hercegovine i to se treba mijenjati. Ja se nadam da ćemo biti zajedno dobri partneri, da će te ekonomske, socijalne reforme biti značajne kad je u pitanju privredna rast, zapošljavanje, to sve se danas očekuje. Kada je riječ o vremenskom okviru stupanja na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, Fajonova je rekla da cijela situacija zavisi od ozbiljnosti političara u Bosni i Hercegovini, te da se od njih očekuju konkretne reforme, naročito u oblasti zapošljavanja i privrednog rasta. Zamjenik ambasadora Republike Slovenije u Bosni i Hercegovini David Brozina rekao je da je neophodno ubrzati proces ekonomsko-socijalnih reformi koje su neophodne za proces pridruživanja Evropskoj uniji.
Ono što je neki prvi veliki rezultat mogao bi bio znači status države kandidatke za Bosnu i Hercegovinu. Samo ako gledamo tehnički postupak, zato bi trebao recimo oko godinu i po dana, znači da se pripremi sve izvještaje, pa mišljenje komisije, parlamenta i tako dalje. A uslov za to, kao što su države članice rekle, je da se znači, pripremi reforme, da se izvodi ove reforme i da se pokaže znači, funkcionalnost države u tom smislu. U današnjoj diskusiji učestvovali su i predstavnici studenata Fakulteta političkih nauka iz Banja Luke, a održano je i predavanje na temu Pogledi iz Brisela na evropski put Bosne i Hercegovine, prednosti članstva u Evropskoj uniji za mlade ljude. Pet porodica iz kategorije izbjeglih i raseljenih lica su u naselju Bogdanića do u Trebinju dobili stambene pakete u vrijednosti od oko 80.000 maraka. Pakete je uručio ministar za izbjegla i raseljena lica u Vladi Republike Srpske Davor Čardaš. Prilikom današnje posjete Trebinju ministar se sastao sa gradonačelnikom Slavkom Vučurevićem. Ministar za izbjeglice i raseljena lica u Vladi Republike Srpske Davor Čordaš posjetio je danas Trebinje i uručio pet stambenih paketa u vrijednosti od ukupno 80.000 konvertibilnih maraka. Ovim je nastavljeno sa realizacijom projekta regionalnog stambenog programa u Bosni i Hercegovini, kojim je planirano obezbeđivanje trajnih i održivih stambenih rješenja za nekoliko kategorija izbjeglica i raseljenih lica. Projekat provodi Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Pa evo, danas smo, što kažu, svaki veliki projekat počinje prvim korakom. Mi smo danas upravo na prvom koraku jednog velikog projekta kojeg svi mi dugo čekamo, pogotovo ljudi, krajnji korisnici. Znači, danas počinjemo sa onim što je bilo spremno prije, što se tiče Vlade Republike Srpske i ministarstva prije godinu i pol dana. Od ovih 20 korisnika sa isporukom građevinskog materijala, prvi pet ide upravo ovdje u Trebinju. Evo, danas smo dočekali taj moment i mogu reći da smo ipak uz dugo čekanja, ipak evo svi danas i zadovoljni i sretni. U prostorijama gradske administracije i u prisustvu ministra, zamjenika ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, gradonačelnika Trebinja Slavka Vučurevića i međunarodnih donatara, potpisani su ugovori sa korisnicima stambenih paketa. U naselju Bogdanića do u Trebinju građevinske pakete dobilo je pet porodica. Svi oni su izbjegli polovinom 1991. godine. Međutim, evo imali smo mogućnost da se načekamo puno, znači 23-24 godine, to nije mali period, ali opet eto, možemo se zahvaliti cjelokupnoj situaciji da smo dočekali. Mnogi ovo nisu dočekali, žao nam je danas to nisu sa nama. Međutim, evo, mi smo kao najmlađa kategorija izbjegli 21. godine dočekali ovo. Ovo je prva pomoć koju sam dobio, nešto radio, zaduživao se koliko sam mogao. I znači imam osnovu temelja i ploču sam jedno nalio i to je to što se moglo uraditi sa svojim sopstvenim sredstvima. Prije nepune pola godine uselio ovdje u svoju kuću. Međutim, ovaj lokalitet nema vode, nema pitke vode. To ćemo sad, da li ćemo uštiti, mislim da odradimo taj dio posla i da imamo, što kažu, krov nad glavom. Mještani Bogdanić Dola, naselja koje teritorijalno pripada mjesnoj zajednici Gorica, kao najveći problem naveli su nedostatak vode. Zamjenik gradonačelnika Trebinja Neđo Čebeđija danas je najavio da će grad dati pun doprinos rješavanju ovog problema. Lokalna zajednica u svakom slučaju će riješiti sve te infrastrukturne probleme, znači lokalna zajednica je do sada puno pomogla ovim ljudima i na način što su dobili lokacije i znači obezbijeđene su im građevinske dozvole, zatim električna energija, ostalo je asfalt, put, znači ostalo je neriješeno još priključak vode, ali u svakom slučaju i to će biti riješeno. Pomoćnik ministra za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Mario Nenadić pojasnio je da je riječ o programu koji za cijeli region košta oko 430 miliona evra, od čega je za Bosnu i Hercegovinu izdvojeno 101 milion. Glavni donatori za ovaj program su delegacija Evropske unije i vlade SAD-a, te drugi manji donatori u okviru regionalnog stambenog programa. Ceremoniju uručenja paketa prisustvovao je zamjenik ministra za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske, Miladin Dragičević. U uručenju donacija prethodio je sastanak Čordaša sa gradonačelnikom Trebinja, Slavkom Vučurevićem.
Potpredsjednica vlade Republike Srpske Srebrenka Golić otvorila je danas u Banja Luci 19. Međunarodni sajam građevinarstva Grames 2015 i 19. Međunarodni sajam dostignuća u elektromašinskoj industriji i inovacija DEMI 2015. Program izlaganja na sajmu obuhvata sve od temelja do krova, građevinarstvo, građevinsku opremu, inženjering, projektovanje, građevinske mašine, informatiku, alate, inovacije, kućne priključke, grijanje, rasvjetu i klima uređaje. Deveti po redu sajam građevine na Banjalučkom velesajmu okupio je veliki broj izlagača ili posjetioca koji su imali priliku da se upoznaju sa novitetima i ponudom iz oblasti građevine. Na sajmu građevine Grames je veliko učešće uzela i područna privredna komora Banja Luke kao i privredna komora Republike Srpske. Područna privredna komora Banja Luka i privredna komora Republike Srpske kao i do sada uzeli su aktivno učešće na sajmu građevine Grames. Drago nam je što smo prisutni, da ovaj koncept koji imamo da pored komore i komorskog sistema predstavimo i naše članstvo, pokazao se jednim od najboljih i imamo posebno zadovoljstvo da kažemo da smo danas drugi dan sajma organizovali na našem štandu pored prezentacija preduzeća, odnosno privrednih društava koje su članice naše komore i prezentaciju dva projekta. Jedan koji je nama mnogo značajnija vezan je za samu privrednu komoru, područnu privrednu komoru Banja Luka. To je Adria Hub projekt, projekt koji je finansiran iz sredstava Evropske unije pod pokroviteljstvom Evropske komisije, a u sklopu Jonsko-Jadranske inicijative. Na sajmu je svoj program predstavila i kompanija Nobel iz Mostara. Mi smo tvrtka Nobel Corporation iz Mostara, kao i svake godine i ove godine smo tradicionalno na sajmu Grames u Banja Luci. Predstavljamo 4 programa iz naše tvrtke. Prvi program su sistemi za uštedu vode i energije Preval, gdje se ostvaruje minimalna ušteda kako vode, tako i energije u iznosu od 50%. Drugi program su sistemi za filtriranje i dezinfekciju vode, gdje od bilo kakvog kvaliteta ulazne vode sa našim sistemima za vodu se dobiva jako kvalitetna, čista i pitka voda. Ovu priliku bih iskoristio da posebnu pažnju skrenem na naš osnovni ili bazni model, model RO5 sa 5 stepeni filtracije, gdje se ostvaruje popust za vrijeme trajanja sajma od 50%. Treći naš program su električno grijanje u narodu poznati kao konvektori našeg dobavljača Atlantik iz Francuske, gdje radimo već 20 godina generalno zastupništvo za Bosnu i Hercegovinu. I četvrti program, sastavni dio također naše matične kuće Atlantik, to su električni bojleri za vodu, kapaciteta od 10 litara pa do 2000 litara i tu bi poseban akcenat stavio na bojler Steatit sa keramičkim grijačem, gdje apsolutno ne postoji mogućnost stvaranja kamenca na grijaču. Sajam možete posjetiti od 10 do 19 časova do 21. marta, a cijena ulaza je 2 konvertibilne marke, a za sve posjetioce su obezbeđene i vrijedne nagrade. Trebinje ne odustaje od obnove starog grada. Rekonstrukcija se nastavlja, a budžetom za 2015. za ovu namjenu predviđena su novčana sredstva u vrijednosti od 154.000 maraka. Rekonstrukcija starog grada je veliki projekat i zahtijeva značajna novčana ulaganja, zato je izabrana opcija da se vrši parcijalno, dio po dio. Prema riječima načelnika Odjeljenja za prostorno uređenje grada Trebinje Ljuba Milivojevića, već se zna kako će se potrošiti predviđena sredstva. Za popločanje starog grada 87.000 maraka, sanaciju zidina 43.000 maraka i sanaciju ljetnog kina u vrijednosti od 24.000 maraka. Ove aktivnosti su nastavak ranije započetog posla kojim je 2012. i 2013. godine vršena rekonstrukcija golubarnika, tornja i muzeja. To su bila zajednička ulaganja u 2012. i veći dio u 2013. godini.
talijanske firme Oxfam, grada Trebinja i Ministarstva za prostorno uređenje. U toj godini uloženo je negde oko 123.000 maraka. Izgleda da će, zahvaljujući obnovi starog grada, i arheolozi imati posla. Naime, prilikom rekonstrukcije pronađeni su ostaci zidina iz srednjeg vijeka. Postojalo je utvrđenje i pretpostavlja se da je na tom dijelu bila izgrađena crkva i te zidine i bedemi su služili u neku ruku za kao odbranu tog dijela. Pretpostavlja se da je crkva porušena u 18. vijeku, a toranj sazidan na njenim temeljima. Očigledno je da grad na Trebišnjici ima dugu tradiciju, ali da li će to šta značiti stranim donatorima? Načelnik odjeljenja za prostorno uređenje kaže da su već aplicirali prema turskoj agenciji TIKA. I imamo uvjeravanja, neka i saznanja, da smo na dobrom putu da dobijemo ta donatorska sredstva, rekao sam, u vrijednosti od 150.000 maraka, što bi bilo od velikog značaja za grad Trebinje i za ovaj vremenski krizni period. Kako je planom predviđeno, prvobitno urbano jezgro grada trebalo bi biti obnovljeno u duhu tradicije, a prema zahtjevima savremenih turističkih potreba. Osim asfalta u starom gradu, kamene ploče bi trebalo da zamijene i crijep na nekoliko građevina unutar zidina. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. Toliko za večeras. Hvala na pažnji. Budite sa nama i sljedećeg petka u istom terminu. Doviđenja.